Bile su odbojkašice Valjeva na pragu velike pobjede protiv lidera šampionata UBA. Imale su Valjevke tri meč lopte, ali UB na servis Sanje Jablan nanizao 5 poena i zabeležio pobjedu u kojem je overio plasman u prvu ligu. Valjev UB 2:3. Po setovima 20-25, 25-23, 14-25, 25-21 i 14-16. Na kraju je osvojen bod koji Valjevkama omogućava da pobjedama protiv Studenta, Ivanjice i Tutina i same izbore plasmanu u viši rang. U dobro popunjenoj hali sportova derbi je doneo odbojku po kvalitetu daleko iznad ovog ranga takmičenja. Obeležili su ga problemi Valjevki na prijemu, pogotovo najiskusnije Nikolene Tomić, koje su gošće najčešće napadavale, ali i pored toga devojke Danile Pejovića su se junački borile i bile na pragu podviga. Nakon povrede Maje Glišić u drugom setu, izuzetno iskusnu ekipu UBA nosile su Sonja Karišić i Sanja Jablan uz pomoć Mije Vulović i trenera igrača Marine Petrović. Sa druge strane, napadački su odskočile Milica Petović i Anđela Stojković, dok je Tomićeva uglavnom bila zaustavljena. Kada se podvuče crta, nijanse su presudile na stranu gošći, uz nekoliko poklon poena koji su dobile od sudijskog tandema Milinković-Prica iz Beograda. Utisci su fenomenalni. Mislim, i posle drugog seta imali smo osvojeno, mislim, prvo mesto, ali pobjeda je pobjeda. Tako da smo igrali taj peti set rasterećeno, jesmo ono stigli 14-11, ali opet to neko iskustvo, stariji smo igrači, mislim, par njih, ja sam među mlađima. Tako da, ono, baš smo srećeni i sad laganica ove tri utakmice, tako da ulazak u viši rang nam je bio prioritet. Utisak je da je derbi ipak opravda očekivanja. Pa jeste, ali Valjevo je vrlo odlična ekipa, nadali smo se i tako je bilo, servis im je bio odličan. Nikolina Tomić također iskusan igrač, povukla je ova mlađe devojke, tako da nismo očekivali uopšte će biti lako. Dali su veliki otpor i svaka im čast. Znači kako, imali smo dve lopte da rešimo ovo utakmicu. Petović iz jedinice, fantastična odbrana njihovog libera, onda blok ovo, nad Nikolinom Tomić. Da kažem, dešava se, ne mogu da zamerim devojkama, bile su hrabre, ponosan sam na njih. Ovim jednim bodom koji smo uzeli, ostali smo na drugoj poziciji koja vodi u viši rang takmičenja i ova tri kola do kraja je sve na nama. Igramo protiv 11-plasirane, 12-plasirane ekipe na strani i kod kuće nam dolazi ekipa Ivanjice. Ukoliko te utakmice rešimo sa tri boda, sljedeće godine ćemo igrati u prvoj ligi pa ćemo se verovatno još igrati sa UBOM. Biće sigurno vremena za vaš stručni štab za analizu, ali šta je večeras po vama presudilo? Znate kako, imali smo oscilacija na prijemu servisa. Ekipa UBA je jako dobro servirala. Sa druge strane, mi smo malo tanko ušli kad je servis u pitanju naš bio. Posle smo to popravili u četvrtom, petom setu, povukli njihov prijem van 3 metra i nisu imali napad kroz sredinu. To je nama donelo prednost, kažem, i u četvrtom i veći deo petog seta. Tu smo sigurno bili bolji. Kažem, opet ne zameram devojkama ništa. Čestitam ekipi UBA na pobjedi, čestitam mojim devojkama na borbi. Toliko. U narednom kolu Valjevo gostuje posljednje plasiranom Studentu u Nišu.